naša spomenica, znamo je zvati monografija, je nastala u povodu 1920. obljetnice početka rada gimnazije u Požegi, dakle to su 3 stoljeća i 20 godina. Jednu takvu knjigu ili nešto slično planirali smo još 1999. za 300. obljetnicu, ali tada nismo uspjeli izraditi. I evo, nakon 20 godina s tim odmakom uspjeli smo steći zapravo uvjete da možemo takvu jednu knjigu sastaviti. Imali smo mlad, dobar tim ljudi koji su dragovoljno mnogo vremena posvetili radu na toj knjizi. Mnogo smo toga uzeli od prethodnih autora kako bismo složili jednu takvu knjigu. Koristili smo suvremene tehnologije kako bismo prethodne tekstove preveli u današnje digitalne oblike i mogli s njima raditi uredničke zahvate, odnosno složiti ih u jednu takvu složenu knjigu. Knjiga sadrži ono glavno bitno od početka škole do danas i pokazuje zapravo jedno njeno jedinstvo, rekao bih na jednoj duhovnoj dimenziji, ne samo i jedinstvo u smislu prostora. Mi smo prelazili iz jedne zgrade u drugu pa u treću i zapravo nam jedna ovakva knjiga govori o kontinuitetu te škole u tih 320 godina.